Najkritičnija deonica puta ka Staroj planini od sela Balta Brilovac do Janskog mosta, koja je zadavala najveće probleme vozačima, biće asfaltirana do početka zimske sezone. Sredstva za rekonstrukciju ovog putnog pravca obezbeđena su iz nacionalnog investicionog plana, rekao je obilazeći radove državni sekretar za NIP Milan Đokić. I ovo gradilište i turistički centar Stara planina i sve ovo što se ovde investira sredstvima republičkog budžeta učinit će da ovaj deo Srbije u narednom periodu bude bogatiji, srećniji i da ljudi u njemu žive bolje. Samo u ovoj godini sredstvima iz nacionalnog investicionog plana je samo za Staru planinu i za putne prilaze ka Staroj planini izdvojeno blizu 800 miliona dinara. Od toga 330 miliona dinara se izdvaja za putnu infrastrukturu, a i sredstvima nacionalnog investicionog plana je plaćen avans za gondolu i za četvorosednu žičaru u visini od 500 miliona dinara. Tako da su praktično samo na teritoriji Knjaževačke opštine ove godine vrednosti investicije iz nacionalnog investicionog plana više od 800 miliona dinara. Vrednost investicije na putu Balta Brilovac-Janski most je 144 miliona dinara. Uporedo radi se i na rekonstrukciji putnih pravaca Svrljig-Kalna i Kalna-Jalovik-Izvor. Radovi su povereni preduzeću MD Git iz Niša i bit će završeni u naredna dva meseca.